Dobar dan. Dobar dan. Evo, samo da provjerimo jel se čujemo, imamo još koju minutu do početka. Čujemo se, sve u Jel sve u redu. Ja redu? sam, jel vi vidite moju prezentaciju? Vidim i čujem vas i sve u redu. Odlično onda. Evo, ja bih samo iskoristila ovu priliku da vas ukratko najavim. Znači, s nama je Irena Mišurac. Filozofski fakultet u Splitu, ako se ne varam, je u pitanju, koja će nam održati predavanje o površini i opsegu sa zanimljivim pitanjem tko koga prati. Vjerujem da svi ovdje prisutni koji će poslušati ovo predavanje su svjesni činjenice da često te naše male đake buni što je opseg, što je površina i da im je to dosta, da su im to dosta apstraktni pojmovi koje mi kao učitelji moramo približiti i pomoći im da usvoje. Kolegica Irena je tu da vam pokaže, osim što će nas uputiti u tu temu, da nam pokaže koji su to možda matematički primjeri koji će pomoći učenicima da lakše usvoje ova znanja. Evo, ja vam ne bi više zadržavala, prepuštam vam riječ. Irena, izvolite. Hvala na ovom lijepom uvodu. Dakle, moje ime je Irena Mišurac, metodičarka sam nastave matematike na učiteljskom studiju u Splitu već 25 godina i nekako uvijek pokušavam odabrati teme za ovakve naše skupove učitelja koje primjećujem da u praksi učenicima, a ponekad i učiteljima stvaraju problem. Kod površine i opsega ne želim reći da je problem u samoj definiciji i uvođenju tih pojmova, ali primijetila sam da djeca, a često i odrasli ljudi, pogrešno nekako doživljavaju tu vezu površine i opsega, kao da su oni na neki način povezani na jedinstveni način, što u stvari nisu, jel? Zato i ovo predavanje, ovaj webinar nosi naslov Površina i opseg, tko tu koga prati. Je li površina raste s opsegom ili opseg s površinom? Znači, osim što ćemo se baviti samim pojmovima površine i opsega, još više ćemo se baviti njihovom međusobnom vezom, a pogotovo ćemo se baviti implikacijama toga na svakodnevni život. Znači, gdje primjenjujemo te pojmove i zašto su oni toliko silno važni da se pravilno usvoje. Dakle, što u naše učenike najčešće muči kad govorimo o površini i opsegu? Moje iskustvo s tim je da najčešće kad učenike pitate šta je to opseg, oni vam kažu to je zbroj duljina stranica. Jer je to nekakva formula koju su jednom davno naučili u školi koja iz njihovih glava nikako da izađe. Isto tako što je površina, to je a puta b. Dakle, neka najosnovnija formula za površinu pravokutnika koju su nekoć naučili i uglavnom su s površini pristupali preko te formule. Naravno, nisu svi likovi oko nas pravokutnici, nisu svi čak ni likovi, neki su nepravilni oblici, neki su zakrivljene plohe. Dakle, površinu ima svaka i ravna i zakrivljena dvodimenzionalna ploha. Osim što često ne povezuju te pojmove sa svakodnevnim životom i ne uspijevaju na neki logičan način dati, neću reći definiciju, ali makar kvazi definiciju ovih osnovnih pojmova, kako s vremenom zaboravljaju formule, tako naravno i ni ovi pojmovi postaju sve više strani i na kraju se događa da evo meni dođu na fakultet, znači nakon svih onih 8 godina osnovne škole i 12 i ukupno 12 godina učenja matematike, jel, ako uključimo i srednju školu, i na pitanje što je to površina i opseg, opet odgovaraju ovako isto kao i djeca. To je zbroj stranica, onda ja kažem, a šta ako lik nema stranica više nego samo jednu, gdje je onda tu zbroj? I onda se potpuno pogube. Posebno vidim problem u vezi između ova dva pojma, znači nekako je nama intuitivno nam se čini da kako raste površina, raste i opseg, kako se površina smanjuje, smanjuje se i opseg i to je nešto što je uvriježeno u našim glavama iz ne znam kojeg razloga, jer očito se nismo dublje bavili tom problematikom kroz školovanje, nisu nas tako na taj način poučavali, dakle uvijek smo rješavali ono neke matematičke zadatke sa ovim pojmovima i najčešće se radilo o pravilnim geometrijskim
likovima. Dakle, ova veza između njih također je nejasna i koliko ja vidim u udžbenicima se jako malo na nju ukazuje. Ne govorim samo o udžbenicima razredne nastave, nego i udžbenicima predmetne nastave, pa i udžbenicima srednje škole. To je inače velika mana našeg obrazovanja u našem sustavu, što nekako kad učimo jedan pojam, onda samo njime se bavimo. Pa onda pređemo na drugi pojam, ono od prije zaboravimo, pa se sad bavimo samo njime. Dakle, uvijek bi recimo te geometrijske pojmove i sve matematičke pojmove trebalo međusobno dovoditi u vezu. Naravno, ispravno razumijevanje opsega i površine nije samo važno da bi mi mogli reći evo sad napokon dobro znam, razumijem matematiku, nego zato što su to pojmovi koje jako puno koristimo u svakodnevnom životu. Kasnije ćemo navesti neke primjere gdje nam je to od životne važnosti ili barem od važnosti za svakodnevni život. Dakle, ne radi se o nekim apstraktnim matematičkim pojmovima, pa sad mi to učimo evo zbog matematike, nego se radi o stvarima i pojmovima koji su zaista nama u svakodnevnom životu itekako potrebni i bitni. Dakle, ajmo samo kratko ponoviti šta je površina. Najjednostavniji način da kažem šta je površina, to je da je to svojstvo plohe, odnosno veličina nekog dijela plohe. Veličina može biti ravne plohe, može biti zakrivljene plohe. Evo ovdje sam stavila sliku nekih geometrijskih likova, svaki od njih ima svoju površinu, ali isto tako i svaka ploha na ovim zaobljenim tijelima ili rotirajućim tijelima također ima svoju površinu. Plašt valjka ima svoju površinu, baza valjka ima svoju površinu, plašt stožca ima svoju površinu. Dakle, neovisno o činjenici što je riječ o zakrivljenoj plohi, ona ima svoju površinu. To najbolje značite ako uzmete kist i boju i morate je prebojati, nećete za svaki oblik ili svako tijelo iskoristiti jednako boje. Što je veća površina, treba će vam više boje. Dakle, površina ne odnosi se samo na ravninske, geometrijske likove, nego na sve likove, bili oni ravni ili zakrivljeni. Osnovna mjerna jedinica površine naravno izlazi iz osnovne mjerne jedinice duljine, a to je metar kvadratni i oznaka je ta metar na kvadrat. I površinu možemo mjeriti jediničnim kvadratima. E sad, što su jedinični kvadrati? Mi matematičari bi rekli jedinični kvadrat je svaki kvadrat sa stranicom 1. Bez obzira je li to 1 cm, je li to 1 metar, je li to 1 nešto treće, jel? Znači, ako smo mi uveli nekakav kvadrat i rekli da je njegova stranica duljine 1, on postaje jedinični kvadrat i pomoću njega premjeravamo ostale površine oko sebe. Kako to mjerimo? Pa prekrivajući tu površinu koju tražimo sa ovim poznatim jediničnim kvadratima. I onda kažemo, moj stol je velik, ne znam, 8 jediničnih kvadrata. Dakle, ne mora uvijek biti centimetri kvadratni, metri kvadratni, decimetri kvadratni. Te koristimo kad se želimo sporazumjeti s ljudima koji trenutno ne vide moj jedinični kvadrat, onda moram ići na standardizirane mjerne jedinice. No, učionici sa svojim učenicima mogu bilo koji kvadrat proglasiti jediničnim kvadratom i reći, evo, njegova stranica je duga 1 i to postaje naša mjerna jedinica, a time i mjerna ljestvica. Kad je površina u pitanju, mi u biti rijetko mjerimo površinu, a često izračunavamo površinu. Ova dva pojma ću samo malo dodatno pojasniti, ne u smislu da mislim da oni vama nisu jasni, ali često gubimo iz vida. Dakle, mi kažemo sad ćemo izmjeriti površinu, a u stvari izračunamo površinu. Ili obrnuto, kažemo sad ćemo računati površinu, a u biti mjerimo površinu. Znači, pojam mjeriti, glagol mjeriti, radnja mjeriti, znači uvijek uspoređivati nepoznatu veličinu sa poznatom. Najčešće, recimo, kad mjerimo masu, onda imamo najbolje onu polužnu vagu, jel? S jedne strane stavljamo nepoznatu masu, na tržnici to može biti glavica kupusa, a na drugu stranu stavljamo poznatu masu, dakle utege na kojima piše kolika im je masa. I kad se naša vaga izravna, mi znamo da je masa s lijeve strane jednaka masi s desne strane. To je možda
najbolji primjer kad želimo objasniti što znači mjeriti. Znači uspoređujemo nešto što je poznate veličine s nečim što je nepoznate veličine. Dakle, kod govoreći o površini, to bi značilo poznati jedinični kvadrat uspoređujem s nepoznatom površinom koju mjerim. Tako da prekrivam ili taj jedan kvadrat pa ga vrtim po površini ili više imam tih kvadrata napravljenih od papira ili nekog drugog materijala, pločica, pločice mi mogu biti jedinični kvadrati i prekrivam nepoznatu površinu. Nepoznatu veličinu, nepoznatu površinu uvijek izražavam preko onih jediničnih kvadrata. Ako su to bili jedinični kvadrati metri kvadratni, onda izražavam metrom kvadratnim. Ako su bili moje pločice, onda je nova površina 8 pločica. Ako je to bio papirnati kvadrat proizvoljne veličine stranice 1, onda je to toliko i toliko jediničnih kvadrata. Dakle, rezultat mjerenja uvijek nam se sastoji od dva dijela, mjernog broja i mjerne jedinice. Znači, uvijek kad govorimo o površini, moramo reći kojih mjernih jedinica. Ako su to jedinični kvadrati, onda je površina mog stola 8 jediničnih kvadrata. Ma što taj jedinični kvadrat bio? Kad govorimo izračunati, onda to znači da smo iz neke... izračunati znači da smo iz nekih indirektnih svojstava, kao što je na primjer duljina stranice jednog pravokutnika, nekom formulom došli do podatka o veličini danog svojstva. Znači, recimo ako uzmem pravokutnik, njegova jedna stranica je duga a, druga je duga b i umnožak tih dviju duljina stranica u stvari je površina pravokutnika. Znači, ja ga nisam mjerila, ja sam ga izračunala. I zato razliku je mjeriti i izračunavati. I mi, zato djeca povezuju formule, jer mi u pravilu puno češće izračunavamo površinu nego što mjerimo. Osobno mislim da bi početak učenja površine, a to je upravo sad kod vas četvrti razred, jel, trebalo premjeravati površine. Tek kasnije, mi u novom kurikulumu znate da i nemamo više formulu, međutim i dalje tradicionalno radimo kroz zadatke sa formulom, dakle svakako bi trebalo što više mjeriti površine jediničnim kvadratima. Ne mora, ponavljam, to biti kvadrat sa stranicom 1 cm ili 1 metar. Kod računanja površine, ako se radi o nekim pravilnim geometrijskim likovima, onda najčešće imamo formulu, kao što evo ovdje vidite jedan pravokutni trokut i njegova je površina a puta b kroz 2. Polovica površine pravokutnika. Dakle, lako je izračunati površinu pravokutnog trokuta, no ako imate složenije likove, kao što je recimo evo, ova je površina između dviju krivulja, tu nam više ne pomaže formula poput ove za pravokutni trokut. Ovakvu površinu računamo pomoću integrala. Dakle, ponekad i dvostrukih integrala, ali to je već naravno viša matematika koja se uči tek na fakultetu. Sad se već uči i u četvrtom razredu srednje škole, ali na ovim nižim nivoima ne. Međutim, ovakvu površinu možemo izračunati. No što ako je lik kojem mjerimo površinu potpuno nepravilan, poput neke amebe? Dakle, nepravilan je, ne možemo ga u tom slučaju računati niti formulom, niti ga možemo računati integralima, jer da bi ga računali integralima, moramo opet njegove rubove pretvoriti u nekakvu matematičku funkciju. E sad, oblici oko nas često su nepravilni. Često su i pravilni, ali nisu pravilni u smislu da je riječ o jednom jedinom obliku, nego su sastavljeni od više dijelova različitih oblika. U tom slučaju, naravno, otežava se mjerenje računanje površine, ali ako ste pravilno razumjeli pojam površine, moći ćete i takve površine računati. Kad govorimo o opsegu, tu još više naglašavam ono, opseg je zbroj duljina stranica. Ma nije to zbroj duljina stranica, jer mi često nemamo šta zbrajati. Dakle, svaki lik, svaki određen, omeđeni dio ravnine ili bilo koje dvodimenzionalne plohe, pa i zakrivljene, koji je omeđen, ima svoj opseg. Opseg je duljina ruba. To je opseg, duljina ruba ili granica lika. Granica koja ograničava ono što jest lik od onog ostalog dijela plohe koji nije taj lik. Dakle, ta granica, taj rub lika, to je opseg. I kao takvog bi ga trebalo od početka uvesti.
Svaki lik ima opseg. To je duljina crte koja ga omeđuje. A mi znamo, učimo u prvom razredu, da crte mogu biti ravne, zakrivljene i izlomljene. Opisujući pravilne geometrijske likove koje učimo još od prvog razreda, to su trokut, kvadrat i pravokutnik, znamo da su oni omeđani jednom izlomljenom crtom. Ili možemo reći, ta izlomljena se sastoji od nekoliko ravnih crta. Međutim, krug, također geometrijski lik kojeg poznajemo od prvog razreda, on je omeđen zakrivljenom crtom. I ta se zakrivljena crta naravno zove kružnica. Dakle, svaki lik ima opseg i taj njegov rub može biti sastavljen od različitih crta. Evo ovdje sam vam dala dva pravilna geometrijska lika, dakle jedan je polukrug, drugi je peterokut pravilni i oni imaju svoj opseg koji zbilja u ovom slučaju jest zbroj duljina njegovih stranica. No, ako uzmem neki nepravilni lik, onda on isto ima opsega, njegov opseg nije zbroj duljina stranica, nego je duljina ove rubne crte. Dakle, sve opsege svih oblika koji nas okružuju možemo izmjeriti, a samo neke možemo izračunati. Samo one pravilne možemo izračunati i onda za one opet najpravilnije među njima imamo formulu. Za ovaj polukrug nemamo formulu, ali ako znamo da je opseg duljina ruba, onda ćemo lako shvatiti da je to pola duljine kružnice i još dodamo ovu ravnu crtu kojom je omeđen, a to je u stvari promjer kružnice, jel? Tako da i u ovom slučaju bi lako izračunali opseg toga geometrijskog lika. Dakle, svi likovi imaju opseg, ali samo neke od tih opsega možemo izračunati, a sve ih možemo izmjeriti. Kako bi mjerili opseg? Pa naravno, u tom slučaju trebalo bi nam ili neki konopac, nekakva vuna, nekakva žica lagana, mekana, s kojom bi obrubili taj dani lik, ma kako on nepravilan bio. I kad bi ga obrubili do kraja, kad bi nam se početna i krajnja točka spojile, onda bi tu otkinili taj konopac i istegli ga i izmjerili. E, to je opseg. Znači, uvijek možete mjeriti opseg, je li to praktično ili nije praktično, neću u to ulaziti, naravno da nije uvijek praktično, ali opseg mjerimo na taj način, kao što opseg struka mjerite, tako da se zamotate u onaj metar krojački i izmjerite ga na taj način. Dakle, na taj način možemo mjeriti svaki opseg, a samo neke pravilne možemo računati. E sad, jesu li ovo pojmovi koji nam u životu trebaju? Ili ih mi učimo samo zbog školske matematike, pa ne bi rekla. Evo, ovdje sam dala nekoliko primjera, nekoliko situacija gdje koristimo te pojmove. Recimo, ako gledamo veličinu stana, onda je izražavamo u metrima kvadratnom. Isto tako i cijena stana ovisi o broju metara kvadratnih, dakle direktno je povezana s površinom. Ako taj stan uređujemo pa stavljamo neke tepihe, stavljamo pločice, stavljamo parket, stavljamo laminat, opet nam je potreban podatak o površini da bi znali odrediti koliko tih paketa moramo kupiti. Ako bojamo zidove, ključna nam je površina zidova da bi mogli odrediti to ovisi o površini, koju količinu boje moramo kupiti. No isto tako važan nam je i opseg. Ako stavljamo rubne letvice oko naše prostorije, to je opseg prostorije. Ako vrata, pa radimo onaj štok oko vrata, to je opseg vrata. Ako pri bojanju omeđujemo zid onim ljepljivim trakama, to je opseg. Znači i opseg i površina su nam važni kad govorimo o životnom našem prostoru, dakle našim stanovima, kućama i slično. Ako imamo travnjak, onda naravno o površini ovisi koliko ćete sjemenja kupiti za travu ili koliko ćete dugo kositi taj svoj travnjak ispred kuće, jer što je veća površina, dulje ćete ga kositi. Međutim, ako ga želite ograditi, ograda oko vašeg travnjaka, bilo da se sastoji od bilo da je to željezna ograda ili da sadite nekakve grmove ili stabla, ona direktno ovisi o opsegu. Ako radite bazen, a daj Bože da radite, onda količina vode u bazenu direktno ovisi o površini, jer volumen je površina puta visina. No, ako
razmišljate koliko ležaljki morate staviti oko bazena, koliko vam staze treba oko bazena, koliko suncobrana vam treba, onda vam je tu potreban podatak o opsegu. Stavila sam i stolnjak, jer kad kupujete materijal, kupujete po površini stolnjaka, a kad ga obrubljujete, onda konac kupujete za prošivanje, ovisno o opsegu vašeg stolnjaka. Dakle, to su pojmovi koje mi stalno koristimo i koji su nam neophodni za svakodnevni život. E sad si postavljamo sljedeća pitanja. Jesu li ta dva tako važna pojma međusobno povezani? Znači li veći opseg nekog lika automatski i veću površinu? Znači li veća površina automatski i veći opseg? Ako mijenjamo površinu, mijenja li se pri tome i opseg? Ako mijenjamo opseg, mijenja li se pri tome površina? Mogu li dva lika iste površine imati različiti opseg? Ili obrnimo pitanje, mogu li dva lika istog opsega imati različite površine? Ajmo provjeriti ovo kroz nekoliko zadataka koje ujedno vam preporučam i za rad u nastavi, znači vrlo su zanimljivi i dovest će učenike do nekih važnih spoznaja. Nadam se da će i vama biti zanimljivi. Prvi primjer koji ću tu istaknuti je primjer u kojem ćemo uzeti 36 jediničnih kvadrata. To možete u razredu provesti slobodno sa onim blokovima papira što kupite, one podsjetnike u knjižari, i iz njega izvučete 36 listova papira, oni su vaši jedinični kvadrati. I od tih jediničnih kvadrata slagat ćemo različite pravokutnike, pravokutne oblike. Znači, naravno, očekujemo da potrošimo svih 36 jediničnih kvadrata. I slagat ćemo ih na različite načine i mjerit ćemo im površinu i opseg. Napominjem da kod pravokutnika svejedno je li pravokutnik stoji ovako ili stoji ovako. Ukoliko su mu stranice jednake, položaj nije bitan. Dakle, ajmo prvo naših 36 jediničnih kvadrata složiti jedno do drugog i dobiti ovako jedan izduljeni pravokutnik koji sad ima, znači on je složeno 36 kvadrata koji su svi jedan do drugog. Površina ovog novog pravokutnika je naravno 36 jer je složeno 36 jediničnih kvadrata, a opseg je, znači sad 36 po jednoj stranici i jedan po drugoj, to je 37 puta 2, 74. Znači, površina je 36, opseg je 74. Idemo na sljedeći primjer. Sad ih složimo jedan do drugog u dva reda, dakle 2 puta po 18. Površina je i dalje 36, jer je ovaj pravokutnik složen od istih onih 36 jediničnih kvadrata, ali opseg dobivenog pravokutnika sada je 40. Nastavimo s tim razmišljanjem, složimo ih u tri reda po 12 kvadrata, površina i dalje 36, a opseg je sada 30. Dakle, opseg pada, smanjuje se. Složimo ih u četiri reda po 9 naših jediničnih kvadrata, dakle ovakav pravokutnik, površina i dalje 36, jer svi su naravno složeni od istih 36 jediničnih kvadrata, znači površina se ne mijenja, opseg je sada 26. 9 plus 4, 13 i puta 2, 26. I na kraju složimo ih u oblik kvadrata. Kvadrat 6 puta 6, površina je sada i dalje 36, a opseg je 24. E, šta smo mi sad u ovim primjerima primijetili? Dakle, uvijek je površina ista, sastavljena od onih uvijek istih 36 listića, a opsezi se ovih geometrijskih oblika bitno mijenjaju. Jesu li se promijenili puno ili malo? Prisjetimo se, krenili smo od opsega 74, pa smo u sljedećem preslagivanju pali na opseg 40, pa 30, pa 26, pa 24. Dakle, više nego tri puta je bio veći opseg onog prvog pravokutnika od zadnjeg, a oba su imala istu površinu. Znači, svi su imali istu površinu. Dakle, ista površina, jednaka površina, ne znači i jednaki opseg. Dapače, opseg ovisi o izduženosti tog pravokutnika, a ne ovisi o površini.
Znači, u svim ovim primjerima površina je uvijek bila jednaka, a opseg se bitno, bitno mijenjao. Dakle, promijenio se 3 puta. Ajmo dalje. Ajmo isti primjer, ali sa jediničnim štapićima. Dakle, jedinični štapić je bilo koji štapić kojeg mi proglasimo da mu je duljina 1. Ovo opet je aktivnost koju je lako provesti u učionici. Za štapiće možete uzeti bilo kakve trakice od papira, slamke, štapiće, bilo koje vrste. Gledajte da nije nešto s čime će se učenici ozlijediti, jel? Ali 36 jednako dugih štapića koje ćemo sada proglasiti jediničnim štapićima. I slagat ćemo ih jedan do drugog, da ih sve potrošimo i opet slažemo oblike pravokutnika. Što se sada događa? Dakle, prva mogućnost je da ih složimo ovako jedan do drugog, svih 36, to znači na polovici opsega mora biti njih 18. Da bi ih bilo 18, a minimalno jedan morate staviti za ovu visinu, znači to je 17 puta 1 ili jedan redak i 17 stupaca. Ovaj geometrijski oblik koji smo dobili, dakle pravokutnik, ima površinu 17, a opseg je 36 jer je složeno 36 jediničnih štapića. Ajmo sada isto to napraviti u dva reda. Znači, sad nam je visina ovog pravokutnika 2, duljina 16, 16 i 2, 18, to je opet polovica, a od druge polovice ocrtamo ostatak opsega. Opseg je i dalje 36, površina raste, površina je sada 32. Postavimo li ih u tri reda, dobivamo pravokutnik 3 puta 15, površina 45, opseg je i dalje 36. Nastavimo slagati naše pravokutnike, sljedeći oblik je 4 puta 14, površina je sada 56, opseg je i dalje 36. Složimo li ih u 5 redova po 13 stupaca, površina je 65, opseg 36. Opseg se ovdje ne mijenja, naravno, jer je uvijek složeno od istih tih jediničnih štapića. Složimo li ih jednog do drugog da čine oblik ovakvog pravokutnika, površina je 72, opseg i dalje 36. Složimo li ih u pravokutnik 7 puta 11, površina i dalje raste, 77, i opseg 36. I napokon, ne, još imamo u 8 puta 10, dakle površina i dalje rasla, opseg je uvijek isti 36. I na kraju dolazimo do oblika kvadrata, 9 puta 9, kojemu je površina 81, a opseg i dalje 36. Dakle, u svim primjerima koje smo sada vidjeli, mijenjali smo oblik pravokutnika uz jednaki opseg, a površine su se mijenjale od 17 kvadratnih jedinica preko 32, dakle odmah je skočilo za duplo kad smo malo zdebljali onaj naš pravokutnik, pa je skočila na 45, pa na 56, pa na 65, na 72, na 80 i napokon na 81. Dakle, jesu li se malo mijenjale? Pa ovdje se više od 4 puta promijenila površina. Znači, ako imate nekakav konopac zadane duljine, s njim možete neku površinu ograditi. E sad pazite, površina koju ogradite, ako je oblika kvadrata, imat će više od 4 puta veću površinu nego ako je oblika izduljenog pravokutnika. Dakle, površina i opseg nam nisu povezani na način da nužno veći opseg znači i veću površinu. Svi su ovi slučajevi imali jednaki opseg, ali bitno različitu površinu. Što možemo zaključiti? Pa možemo zaključiti da površina i opseg nisu povezani na način da povećanje jedne nužno znači i povećanje druge. Niti opseg površine, niti površine opsega. Što je pravokutnik izduženiji, opseg je veći uz neku fiksnu, odnosno stalnu površinu. Što baš pravokutnik postaje sličniji kvadratu, to je omjer opsega i površine manji. Znači, vi ste s manjim opsegom uspjeli zahvatiti veću površinu. Ako je riječ o državi, onda znate šta to znači. To znači, može imati veću, što je sličnija obliku pravokutnika, odnosno kvadrata, pardon, to će imati manju državnu granicu, a zauzela veću
površinu. Zašto nam je interesantna manja granica? Pa to je manje kućica za carine, manje policije za čuvanje, manje vojske u nekom slučaju, ne dao Bože, rata. Znači, uvijek vam je interes da uzeti veću površinu sa što manjom granicom. Dakle, vidjeli smo da među ovim pravokutnim oblicima najoptimalniji je oblik kvadrata. On je s najmanjim opsegom zahvatio najveću površinu. I još jedan bitan zaključak do kojeg smo došli je, došli smo kroz primjere, da likovi mogu imati jednaku površinu, a različite opsege. I obrnuto, mogu imati jednake opsege, a bitno različitu površinu. Ajmo to primijeniti na neke svakodnevne životne situacije. Dakle, ne mislim da svakodnevno sad kupujemo zemljište, ali to je nešto što nam je jako poznato i svakodnevno se s tim susrećemo. Kad kupujemo neko zemljište, vi cijenu plaćate ovisno o tome koliko on metara kvadratnih ima, a ne ovisno o tome kakvog je on oblika. Znači, dvije parcele površinom ili dvije parcele površinom 1000 metara kvadratnih imat će jednaku cijenu bez obzira na njihov oblik. Ako su naravno u istoj zoni, ako su obe građevinske ili negrađevinske, dakle ovisi sad i nekim drugim parametrima, ali cijena je formirana prema broju metara kvadratnih. Međutim, ako vi želite ograditi svoj teren, vidjeli ste kolika je razlika, ili tih 1000 metara u obliku kvadrata, ili je tih 1000 metara u obliku izduljenog terena. Ako je teren izduljen, može vam se dogoditi da vam je ograda i 4 puta veća, pa i više, nego onome čije je taj teren oblika kvadrata. Dakle, nije nam baš isto, u konačnici nas neće jednako koštati ta dva terena, ukoliko, naravno, kažem, ih moramo ograditi. Isto tako, ako gradimo kuću, želimo u pravilu dobiti najveću kuću za što manju cijenu. To je nekako ono načelo ekonomičnosti, jel? Svi želimo da što više uštedimo na gradnji kuće. E sad, želimo veću površinu, ali isto tako želimo manje cigle, manje boje, manje fasade i slično. E pa da bi vam to sve bilo manje, onda znači mora vam biti manji opseg. Jer vi kad stavljate cigle, vi cijeli opseg opašete jednim redom blokova ili cigli, pa onda drugi red opašete blokovima ili ciglama, pa treći red opašete blokovima ili ciglama i slično. Znači, količina građevnog materijala direktno vam ovisi o opsegu vaše kuće, a površinu želite šta veću. Naravno, u tom slučaju najoptimalnije je odabrati oblik kvadrata. I kao što možete vidjeti, većina naših kuća i kućica na selima i što ljudi za sebe grade, u pravilu jesu oblika, što sličniji obliku kvadrata. Jer to je najoptimalnija situacija u kojoj vi zauzmete veliku površinu sa relativno manje građevinskog materijala. Osim što je bitno zbog građevinskog materijala, vama je opseg, to su vanjski zidovi vaše kuće, što je opseg manji, manje ima izolacije, manje morate braniti od vanjskih uvjeta, manje vam hladnoće ulazi, manje vam ljeti vrućine ulazi. Znači, kao što je državi interes veća površina, manja granica, tako je vama i u kući u pravilu uvijek interes manja, veća površina, a manja ta granica sa vanjskim svijetom. Dakle, najekonomičniji oblik koji možemo graditi je oblik kvadrata. Tko inače od likova ima najoptimalniji odnos opsega i površine? Iako nam kvadrat zvuči zanimljivo, to nije kvadrat, to je krug. Krug vam inače od svih geometrijskih likova ima najoptimalniji odnos opsega i površine. I kod kruga taj odnos je uvijek r pola. To je ono kad podijelite površinu i opseg, jer znate da je površina r na kvadrat pi, opseg je 2r pi, i kad to dvoje podijelite, to je uvijek pola radijusa. To vam je odnos površine i opsega. I kad bi država mogla birati svoj oblik, onda bi joj najpametnije bilo uzeti oblik kruga i opasati se s granicom koja je u tom slučaju kružnica. Najveću površinu je zauzela s najmanjom granicom. Najmanje je vojnika, treba najmanje carinskih prijelaza,
najmanje je, dakle, mogućnosti da je neko napadne, najlakše joj se braniti. Naravno, gledajući u prostor, najoptimalniji oblik je kugla. Ona je uspjela sa najmanjim oplošjem zauzeti najveću površinu. Zato vam u svemiru, ne znam, u bestežinskom stanju, kad su ovi naši astronauti gore u svemiru i onda prolije vodu, voda odmah zauzme oblik kugle. Kugla je najoptimalniji prostorni oblik gdje s najmanjom opnom, površinom, sferom, vi ste zahvatili unutra najveći volumen. A to je svima cilj, ne samo ljudima, da sa što manje uloženog dobiju što više. To je cilj svake materije u svemiru, pa to zna dobro i ta kuglica vode, a to znamo sada i mi. Dakle, ako želite najmanju površinu s kojom se branite od okoline, skupit ćete se u oblik, šta bliže obliku kugli. To znamo da ljudi tako instinktivno reagiraju u svakom slučaju opasnosti. Zašto se skupimo? Zato što na taj način granica kojom se branimo od okoline postaje najmanja. No dobro, sad da ne odemo predaleko u našim pričanjima, jer ovo razmišljanje nas sad može itekako dovesti na zanimljive priče. Vratimo se mi našem površini i opsegu i kako poučavati o njima da pravilno upoznamo te pojmove, ali isto tako ih pravilno iskoristimo za naš svakodnevni život. Pa učimo ih kroz njihovo značenje, a ne formulama. Znači, sjetimo se, površina je veličina plohe, opseg je duljina ruba i to je to. Mjerimo površinu jediničnim kvadratima, mjerimo opseg konopcem. Na taj način će djeca pravilno upoznati ove pojmove. Gledajte, mi kontinente možemo mjeriti na zemljopisnoj karti, možemo mjeriti aproksimacijom nekakvom, naravno, jer to su nepravilni oblici, oblici država, ali prekrivajući državu nekakvim malim naljepnicama, papirićima, možemo uspoređivati površine različitih država. Aproksimacija znači da dobivamo približnu vrijednost, a ne točnu, jer kažemo ovdje već dolazimo u područje mjerenja površine nepravilnih likova. Duljinu granice možemo mjeriti konopcem, vunom, žicom i sl. Povezujmo opseg i površinu uspoređujući njihove odnose kod različitih likova. Na primjer, kad učimo otoke naše, površina otoka ne mora biti nužno vezana uz duljinu obale. Duljina obale je opseg, a površina je veličina samog otoka. Naravno, kad su otoci u pitanju, tu nam je interes što veći opseg, pa su nam zanimljivi izduženi otoci, jer na otoku je najinteresantnija obala, tako da evo i tu možete napraviti neku korelaciju sa prirodom i društvom. Također i kod šivanja imate količinu materijala, imate duljinu obruba i sl. I evo, to bi nekako smo došli do kraja našeg današnjeg webinara. Dakle, ja se nadam da vam je bilo zanimljivo, da ste ako ništa evo dobili inspiraciju za dva zanimljiva i jednostavna zadatka koja možete provesti sa svojim učenicima. Posvetite li tome malo vremena i date li njima da sami zaključe i da također zaključe o posljedicama ove spoznaje na neke životne situacije poput gradnje kuće ili poput gradnje bazena, vjerujem da ćete i vi i učenici imati od toga mnogo koristi, da će vam biti nastava zanimljiva, a da će učenici, kažem, naučeno moći itekako primijeniti u svakodnevnom životu. Ja vam od srca zahvaljujem što ste me slušali i nadam se da se vidimo opet. Doviđenja!